Govoreći o državnim i privatnim zdravstvenim ustanovama, vršioc dužnosti direktora opšte bolnice Pirot dr. Momčilo Bojkić ističe da je lekarima dozvoljen rad u obe ustanove, zakonom i ustavom, a da je na samim zdravstvenim radnicima hoće li raditi samo u jednoj od njih. Sigurno da privatno zdravstvo treba da postoji, sigurno da u tom privatnom zdravstvu treba da rade lekari. Mi nemamo lekare u neograničenom broju, tako da da li će neki raditi samo u privatnim ustanovama, a neki samo u državnoj, ili će pojedini raditi i u privatnoj i u državnoj, to je ono što mi treba da dogovorimo i da imamo konsenzus po tom pitanju. Trenutno zakon dozvoljava radnicima da rade i u privatnom i u državnom sektoru i to je po ustavu i to je po zakonu o radu. Lekara nema previše, a neophodno je integrisati zajednički zdravstveni sistem sa istim pravima i obavezama zaposlenih, ocenjuje dr. Bojkić. Ne postoji privatna ustanova kao konkurentska ustanova, nego smo svi deo jednog sistema. Dopunski rad državnih lekara u privatnim klinikama legalizovan je 2005. godine. Stav pojedinih zdravstvenih radnika je da pacijent sa istom zdravstvenom karticom ide i kod državnog i kod privatnog lekara, da mu se korišćenje usluga privatnog i državnog lekara refundira na isti način.